Za mlade Zeničane koji vole sport, a posebno basket, lijepa prilika za druženje bila je zanimljiva manifestacija Ulični basket Mokošnica, čiji je organizator bilo Udruženje za sport i kulturu ZOP Zenica. U podrškovom projektu, u okviru kojeg je realizovana i manifestacija za najmlađe Dobra strana ulice, dao je NATO štab Sarajevo i ambasada Savezne Republike Njemačke u Bosni i Hercegovini. Manifestacija Ulični basket je zamišljena kao takmičenje 3x3 namijenjeno mladim ljudima iz grada Zenice i okoline Zenice kako bi samo na jedan drugačiji, zabavniji način interakcijom sa košarkom upoznali se sa tim sportom, dobili neku pojačanu želju i krenuli da se bave. Sad koji klub oni odluče da njima interesantan, mi svakako podržavamo. Ono što mi želimo da postignemo jeste da i pokrenemo, da se krenu bave sportom, da žive zdrav život, da poštuju svoje roditelje, prijatelje i drugare. Važnost ovog projekta za mlade, posebno njegov cilj da kroz sport afirmiše prijateljstvo među mladima, a da ih kroz ovakav vid druženja na sportskim terenima potakne i na aktivniju borbu protiv savremenih poroka, prepoznali su i u važnim institucijama kao što su NATO štab Sarajevo i ambasada Savezne Republike Njemačke. Sports is so much more than just a competition. Sport is important because it teaches kids all the way to adults this thing called respect. And it's about bridging gaps and differences we have. Because on that basketball floor, we're all the same. We're just there to put the ball in the hoop. So why does NATO care about being here? Because it's the same founding values that we care about in NATO that we're bringing together on this basketball floor. I can say we are very proud to be part of this event and of the cooperation, and that sports and basketball is a wonderful means to bring young people together, to bridge differences, and we are proud to be able to promote that and be part of this. Ponovo se vraćamo u korijene svakog društva, to je zaista lokalna zajednica. I događaje ovog tipa koji su za djecu, za omladinu, za običnog čovjeka od u principu najvećeg značaja, zato što je tu prostor u kome se oblikuju ti mladi ljudi, uče se lijepim vrijednostima, druženju, poštovanju, svemu onome što gradi jednu zajednicu. Iz toga razloga je, pored svih onih drugih stvari koje radimo u sektoru odbrane, ovo jednako važno, zato što smo među mladim ljudima, imamo priliku da čujemo njihova iskustva, da dijelimo njihove doživljaje i da na neki način, evo, skromnim sredstvima doprinesemo značaju ove zajednice koja je, evo, i u gradu Zenici, jednom od značajnih gradova u Bosni i Hercegovini, i nastavit ćemo raditi u ovom pravcu i ostati otvoreni za dalju saradnju sa lokalnim zajednicama u BiH. Ovakvi i slični projekti koji afirmišu prijateljstvo kroz sport imaće i u buduće podršku NATO štaba Sarajevo, jer na najljepši način njeguju vrednote mlade generacije i njihovog opredjeljenja da kroz sport grade nova prijateljstva.